Sjedinjene države već nekoliko meseci aktivno pomažu Ukrajini u izvođenju udara dugog dometa na ruska energetska postrojenja, objavio je Financial Times. Čak je, pozivajući se na brojne ukrajinske i američke zvaničnike, naveo da je to koordinisana kampanja usmerena na slabljenje ruske ekonomije i prisiljavanje Moskve da prihvati predloženi mirovni plan. Financial Times je precizirao da američke obaveštene službe obezbeđuju Kijevu informacije koje omogućavaju udare na važna ruska energetska sredstva, uključujući rafinerije nafte koje se nalaze daleko iza linija fronta. Ta podrška koja se ranije skrivala značajno je porasla od sredine leta i postala odlučujući faktor u izvođenju napada. Isti list tvrdi da se ključna promena u politici Vašingtona dogodila nakon telefonskog poziva između Donalda Trumpa i Vladimira Zelenskog u julu. Trump je tada podržao strategiju usmerenu na to da Rusi osete bol i da podstakne Kremlj na pregovore. Bela kuća je kasnije pojasnila da je Trump jednostavno postavljao pitanja, a ne podsticao dalja ubistva. Američke obaveštene službe pomažu Kijevu da planira rute dalekometnih dronova i raketa, da odredi visinu leta i vreme napada. Još i donose odluke omogućavajući ukrajinskim kamikaza dronovima da izbjegnu ruske sisteme protivvazdušne odbrane. Neki izvori tvrde da je Vašington uključen u sve faze planiranja, a jedan je nazvao ukrajinske dronove alatkom Vašingtona za potkopavanje ruske ekonomije. Financial Times je objavio i da Kijev planira povećanje broja i obima napada na rusku teritoriju. Zelenski je izbegao direktno izjašnjavanje o ulozi američkih obaveštenih službi u napadima duboko na teritoriji Rusije, ali je potvrdio da Ukrajina sarađuje sa američkim obaveštenim službama, prvenstveno radi samoodbrane.